Divno jutro u Pirotu, drugačiji dan u odnosu na jučerašnje, juče kiša, oblačno, maglovito, danas zaista onako više prolećeno vreme nego jesenje. Da, pričamo o energetskoj efikasnosti. Ono što je važno napomenuti da ove vremenske prilike zaista idu na ruku građevinarima. Nalazimo se u Dragoševoj ulici, pričamo o energetskoj efikasnosti i onome što grad Pirot u saradnji sa stambenim zajednicama radi zajedno. Ovde u pozadini možete vidjeti kako izgleda praktično rekonstruisani deo ovog kompleksa, ali može se vidjeti i kako izgleda onaj deo, tačnije onaj početak i oni delovi ovog kompleksa koji još uvek nisu završeni. Bojan Ivković, moj i vaš današnji gost. Gospodine Ivkoviću, odmiču radovi. Ovo jeste veoma kompleksan posao, biće potrebno vreme. Ja se samo nadam da će vremenske prilike ići na ruku građevinarima da sve ovo bude završeno pred, da kažemo, zimu na adekvatan način. Ovo je, mora se priznati, veliki posao, ali veoma značajan, ne samo za ovaj kompleks, već i za sve one koji su prošli kroz ovaj proces, a mi ga zovemo negde energetska efikasnost, je li tako? Da. Stojimo iza objekta koji je, na kome se izvode radovi na energetskoj sanaciji. Ovaj objekat je prošao konkurs prošle godine. Gradska uprava je sufinansirala radove sa 80%, to je u novcu negde oko 14-14,5 miliona dinara. Iza nas vidimo kako teku radovi. Mi se nadamo da ćemo do kraja građevinske sezone uspeti da privedemo kraju radove na ovom objektu. Ono što je značajno, da ćemo već nakon ove grejne sezone i u ovom objektu videti efekte ovih mera koje sada primenjujemo. Podsjetit ćemo gledalce da se u stvari primjena svega ovoga, da je primjena celog ovog programa počela kroz uvođenje, da kažemo, novog energenta u pirotske škole. Vi ste to mnogo puta napomenuli, kada je urađena rekonstrukcija škola i promenjen energent, vidjelo se koliko se štedi. Koliko škole danas štede na energentu koji koriste? Rekonstrukcija ovih objekata, škola i uvođenje novog energenta je projekat koji je već realizovan, tako da već imamo rezultate. Ovo je treća grejna sezona koja je iza nama, gde imamo egzaktne podatke. Zadnja informacija sa septembarskim računom za grejanje govori da u te četiri škole, u ta četiri objekta, imamo neke uštede u odnosu na bazne troškove, negde oko 38% ili u novcu nešto manje od 10 miliona dinara. Znači, efekti svih mera koje smo sproveli, znači i na sistemima grejanja u tim školama, gde su ti sistemi unapređeni i sa energenta lož ulja prešlo se na korišćenje biomase, i na samim objektima na kojima smo sprovodili aktivne mere energetske sanacije, rezultuju da sada imamo znatno manje troškove energije. Da li se pravi presek i kod onih zgrada koje su već prošle ovaj vid energetske sanacije, to je Knjaza Miloša, vi ćete podsjetiti, Vojvode Stepe, ali tako? Pretpostavljam da ste u kontaktu i sa tim stambenim zajednicama i da se tu negde u stvari vidi kakvi su efekti ovog programa koji traje i vlada već veliko interesovanje stambenih zgrada, tačnije skupština stanara? Da, imamo sreću da je naš sistem daljinskog grejanja tako koncipiran i savremen da svi objekti, kod svih objekata postoji mogućnost merenja utroška toplotne energije, tako da na osnovu tih podataka iz kolega, koje nam daju kolege iz gradske toplane, vidimo da je potrošnja energije u ova dva objekta, u ulica Vojvode Stepe i ulica Knjaza Miloša, na kojima su sprovedene aktivne mere energetske sanacije u okviru ovog konkursa, potrošnja znatno manja, samim tim i trošak stanara koje imaju za svoje greje. Što znači, mora da se uloži da bi se efekti videli možda kroz narednu grejnu sezonu i naredne grejne sezone. Koliko se negde svest građana menja u tom smislu? Znate, kada živite u individualnom objektu, svi troškovi padaju na vas. Ali kad živite u stambenoj zgradi, onda tu malo dolazi do pomeranja. Pa mislimo da mora grad da
da odradi nešto što je možda obaveza same stambene zajednice. Činjenica da se svest menja, a potvrda tome jeste interesovanje za učešće na ovom konkursu, koje je svake godine sve veće i veće, tako da smo ove godine imali znatno veći broj prijava. Ove godine u okviru konkursa su planirana sredstva za dve aktivnosti, za sufinansiranje radova i za sufinansiranje izrade dokumentacije, tako da smo imali znatno veće interesovanje za sufinansiranje radova. Bilo je 9 prijava, od kojih su 3 odabrane. Za sufinansiranje izrade projektne dokumentacije bilo je 14 prijava, od kojih su 7 odabrane za sufinansiranje. Ko već od naredne grejne sezone ulazi u ovaj proces kao stanari u Dragoševu? I da podsjetimo, to je negde oko 100 stanova, 7 stand-up ulaza, veliki kompleks je u pitanju. Kompleks. Ove godine su za sufinansiranje radova prošle 3 stambene zajednice, to je stambena zajednica Srpskih Vladara broj 3, Takovska 18, Ustanička 2. To su stambene zajednice kod kojih postoji kompletna projektna dokumentacija, tako da naše projekcije su da u toku zime se završe sve pripremne radnje, tako da sa početkom proleća naredne godine može na vreme da se krene sa radovima, kako ne bi došli u neku situaciju da opet dođemo da se kasni sa radovima, tako da se efekti tih mera već mogu očekivati od naredne grejne sezone. I samo na kraju ovog razgovora da spomenemo za sve one koji su ušli u proces izrade projekte dokumentacije. Šta to znači za njih? Onog momenta kada dobiju projekat, moći će šta da radi? Preduslov znači za konkurisanje za ovu komponentu, znači za sufinansiranje radova, jeste postojanje projektne dokumentacije. Za ovu vrstu radova, znači energetsku sanaciju fasade, neophodno je postojanje idejnog projekta, u smislu građevinskog projekta za sanaciju fasade i elaborata energetske efikasnosti. Pored tog neophodnog preduslova za konkurisanje, ono što je bitno da ta projektna izradom te projektne dokumentacije sami stanari vide red veličine investicije. Znači sada o svim investicijama možemo da pričamo paušalno, pa procena nekog je ovoliko, nekog onoliko, ali znači sastavni deo svakog idejnog projekta jeste i predmer i predračun koji nam govori otprilike sumu koja je potrebna za izvođenje tih radova. Gospodine Nikoliću, hvala vam na ovim informacijama. Naravno, mi ćemo i dalje pomno pratiti sve vezano za energetsku sanaciju, a i mora se priznati, vizuelni efekt je izvanredan i ako se bude nastavilo ovim tempom, Pirot će zaista biti onako grad za primer. On jeste već grad za primer, ali ovo negde potvrđuje koliko udruženim snagama mogu neki kompleksni projekti da se realizuju. Da, znači jedna od naših želja i motiva jeste da i pored energetske sanacije, koja daje svoje rezultate u smanjenju potrošnje energije, i sprovođenjem ovih radova i doprinesemo i vizualnom poboljšanju izgleda našeg grada, naših ulica, naših objekata. Hvala još jednom. Hvala vam. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije vezane za energetsku sanaciju, eto ovoga puta u Dragoševoj ulici, ali naravno pomno ćemo pratiti, imajući u vidu da ima najava, o tome smo pričali u prošlom uključenju, da će već od naredne godine i vlasnici individualnih objekata imati mogućnost da se prijave za ovaj program. Studio.